Moguće je i raspad oružanih snaga Ukrajine zbog velikih gubitaka tokom kontraofanzive. Do toga može doći čak i pre nego što se Rusija približi Harkovu. Rusi će uvesti svoje glavne udarne snage u borbu i srušiti front, kaže bivši inspektor Ujedinjenih nacija za oružje u Iraku Scott Ritter, i dalje predviđa skori slom ukrajinske vojne mašine. Naglašava da Kijev ne može ništa da promeni na frontu jer su njegove rezerve na izmaku. Elitna ukrajinska 82. vazdušno-jurišna brigada trpi ogromne gubitke u Zaporoškoj oblasti. Ta brigada raspolaže i britanskim tenkovima Challenger i borbenim vozilima pešadije, a i drugom opremom, pa ipak trpi ogromne gubitke kod Rabotina. Ukrajinska kontraofanziva zapravo doživljava potpuni kolaps. Sada je kijevski režim ubacio u borbe poslednje tri strateške rezervne brigade. Prema planu Vladimira Zelenskog, te brigade je trebalo da zauzmu Melitopolja, a nisu uspjele da prođu ni prvu liniju ruske odbrane. Sada ostaju i bez vojnika i tenkova, malo šta im je ostalo. Ritter čak prognozira, oružane snage Ukrajine neće se boriti za Harkov i napustit će grad u slučaju ofanzive ruskih trupa. Ne verujem da će taj veliki grad pretvoriti u tvrđavu. Smatram da će ga predati bez borbe. Čim padne ukrajinska odbrambena linija istočno od Kupjanska, oružane snage Ukrajine će se odmah povući na drugu obalu Dnjepra. To objašnjava ovako, ukrajinska vojska moraće da uspostavi liniju odbrane duž Dnjepra zbog gubitka i značajnog dela vojske i vojne opreme. Moraće da povuče trupe iz Zaporožja i prebaci ih u druge oblasti kako bi zatvorila breše na frontovima. Ritter procenjuje da je mogući raspad oružanih snaga Ukrajine zbog velikih gubitaka tokom kontraofanzive. Do toga može doći čak i pre nego što se Rusija približi Harkovu. Rusi će uvesti svoje glavne udarne snage u borbu i srušiti front. Oružane snage Ukrajine će morati da pređu na taktiku mobilne odbrane, ali to neće funkcionisati zbog nedostatka resursa i naoružanja. Na kraju napad ruske vojske duž cele dužine fronta dovešće do strateškog povlačenja ukrajinskih snaga iza Dnjepra kako bi se spasile preostale jedinice.